الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد زحوالا سويشم ستوريتي لعز وجل i salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, njegove vrle ashabe, na ovom našem današnjem druženju, a prije njegovog samog početka želimo se zahvaliti domaćinu, a naročito se zahvaliti organizatoru koji je pripremio ovako lijep ambijent za boravak u ovom etnom selu, što je sigurno jedan unikatni projekat koji se ne može naći nigdje drugo u Evropi niti na Balkanu. Što je samo po sebi dalo veliku težinu i vrijednost ovakvom druženju. Zahvaljujem se, znači, Švedskoj davetskoj organizaciji koja uzastopno organizira ova druženja, iako je u prošle dvije godine to bilo onemogućeno, jeli, iz poznatih razloga. Nije primarno ciljano na ovakvim druženjima da se uči vjera. Vjera se uči na drugi način. Međutim, ne smeta kazati nešto što će koristiti ljudima u njihovoj vjeri. Tako da ne bude naše druženje puki izlet, već da bude nešto što će nam koristiti, a u našem svakodnevnom životu, kada je, jel, riječ o praktičnoj primjeni islama, a čovjek je dužan da vodi računa o svojoj vjeri više nego o svome dunjaluku. Mi smo svjedoci, draga moje braće i poštovane sestre, da ljudi često iz dobre namjere govore o islamu i iznose tvrdnje koje nisu utemeljene i koje su oprečne islamskom učenju. I onda na osnovu takvih tvrdnji ili nekakvih paušalnih mišljenja i izjava grade propise. Pa onda problem bude još veći. Musliman je dužan da se u svojoj vjeri vraća na izvore Kur'ana i Sunneta i da razumijeva vjeru kako su je razumijeli najbolji. U protivnom može lahko pogriješiti i ušao je na jedan klizav teren, ne zna kako će izići i ne zna kakav će sve to epilog na kraju poprimiti, jer pokušava da ide putem mimo puta kojim su hodili uzoriti prethodnici. Ova činjenica naročito dolazi do izražaja u slučaju kada je riječ o gajbijatima. O nečemu što je za nas tajno, nevidljivo i gdje ne bi trebalo da ima prostora za nekakav ičtihad, nekakvo razmatranje i slično tome. Jedna od problematičnih tački u vezi s ovim jeste pitanje džinsko-šeitanskog svijeta.
o kome često možemo slušati, pa i pročitati, pa i vidjeti, kako se govori o tom svijetu kao da je to svijet koji je ispred nas, živimo sa njim i možemo govoriti o džinima kao što govorimo o ljudima. Visok je, bijeli je, crni je, krupan je, ovakav je, onakav je, što je naravno pogrešno. Stoga nas je uzvišeni Allah azzawajal obavijestio, jer je Kur'an puno detaljnije tretirao stvaranje džina, recimo od Tevrata, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije. Tome o Tevratu nema puno, a u Kur'anu tome ima više. I u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ne možemo ophoditi se prema tom svijetu kao što se ophodimo prema nama vidljivom svijetu. Majmunski plikovi na tijelu, kažu i majmunske tamo. Da ne govorimo sada. Izraz, malo mi je čudan taj izraz, plikovi nekakvi, kažu džini. Ispod svakog plika ima džin. Kako znaš da ispod svakog plika ima džin? Ko te obavijesti o tome? Za takvu tvrdnju mora postojati, ne može biti puko mišljenje. Može puki i čtihad. Ti sjedio, razmatrao, posmatrao plik, nešto se plik raste, pomjera se, smanjiva se, kaže mora biti džin unutra, vrti se džin i ne može tako. To je otvaranje jednih vrata koja su suprotna islamskom učenju. Ili bilo kakva druga pojava na čovjeku. Može biti organska bolest nekakva i odmah je upakujemo u šta? Džinska uznemiravanja. To nije ispravno. Džini su stvorenja koja žive na zemlji. Njihov broj zna samo uzvišeni Allah, kao i broj meleka. I o njima pričamo samo ono što nam je došlo potvrđeno u Kur'anu i sunnetu ili eventualno na čemu se složili islamski učenjaci ili nešto za što postoje, bar opći argumenti. Pa ćemo danas nešto spomenuti vezano za taj svijet. Taj svijet prema Kur'anu i prema sunnetu. Da ispravno razumijemo tematiku. I onda lahko možemo razlučiti priču koja se tiče džina i šetana i koja je utemeljena i one koja je, jel tako, građena na nekakvim paušalnim procjenama koje nemaju svoju vrijednost. Džini su duhovna, znači bića, koja su stvorena od vatre i oni su kao i mi ljudi zaduženi šerijatskim propisima. Slušali su Kur'an i divili se učenju Kur'ana. Kul uhije ilaje ennehu stema neferum minel džinni fe kalu inna semi'na Kur'ane nađeba jehdi ilan rušti fe amen nabi. Volen nušrike bi robbi nahjada. Reci, meni je objavljeno da je jedna skupina džina slušala Kur'an. Poslanik znao da slušaju on Kur'an? Objavljenom. Objavljenom. Pa su kazali, slušali smo Kur'an koji izaziva divljenje. Takav je Kur'an. Došlo u hadisu da Kur'an izaziva divljenje i da stalno učenje Kur'ana neće umanjiti to divljenje. Ti koju god knjigu da čitaš, kada je pročitaš jedan put, drugi put, treći put, dobro, molim te, u redu je. Nećemo spomenuti ono što su čitali neki, kaže, jedan učenjak je prošto risalo od imama Šafije 500 puta, kaže. Oni su razumijevali, jel, na poseban način. Ali koju god knjigu da pročitaš par puta, već pređe ti u dosad. Ba dobro, znam, čitao sam to i to. Kur'an, što ga više čitaš,
on je ljepši i draži čovjeku. I najdraži ovaj čovjek koji najviše Kur'an voli je čovjek koji se najviše druži sa Kur'anom. Međutim, ovaj hadis je daif. Hadis je daif. Ispravno da se to reči Ibn Mes'uda. To je zabilježio Abdul Rezak, Imam al-Bejheqi. I Said ibn Mansur, Sume Sunenu i drugi, kao riječ Ibn Mes'uda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. A značenje je ispravno, definitivno. I zato kada je objavljen Kur'an, džini su se uznemirili. Kažu, između nas i neba je postavljen zastor. Pa su kazali džini jedni drugima, hajmo se, kaže, razići po zemlji da tražimo šta je, zbog čega je zastor, mora da se desilo nešto veliko na zemlji. Pa su došli, čuli učenje Kur'ana, pa su se vratili svome narodu. Kažu, mi smo čuli Kur'an koji izaziva divljenje. Divili se Kur'an, džini. Pa među džinima ima dobrih ljudi. Dobrih stvorenja. A ima i drugih koji to nisu. Oni koji to nisu zavode ljude, pretvaraju se. Pored kabura dođe, dovuje šejhu. I iz kabura se čuje glas, kaže, uslišao sam vašu dovu. I ovi svi sretni, zadovoljni, vraćaju se kući. Što su širk počinili? Doviš mrtvog, doviš od mrtvog nešto tražiš. Mrtvom ti trebaš doviti i od Allaha rahmet mu tražiti. Ne od njega ništa tražiti ti da on tebi nekakvu potrebu izvrši. Ne može, on samom sebi ne može pomoći. Kako će pomoći drugima? Pa su, znači, ovaj, koriste to na način da zavedu ljude sa pravog puta. Čak je šejhul Islam spominje da su donosili nekim, čovjek se zabavio naukom, za njim kažu, nemoj, kažu, to ćeš se pati s otim, mi ćemo te donositi svaki dan najljepše voće i najljepše jelo. Pa su mu kaže svaki dan to donosili. Samo zamisli kako hoćeš, u koje hoćeš vrijeme, mi ćemo doneti. Pa ima onih koji su dobri, a ima onih koji to nisu, koji odvode ljude s pravog puta. Kaže Abdullah ibn Omar, nikada, kaže, nisam čuo moga babu da je rekao nešto tako i tako, a da nije bilo onako kako je on rekao, kako je procijenio. Pa jedne, kaže, prilike vidio čovjeka, kaže, ovaj čovjek je, kaže, ja je, kaže, na vjeri svojih predjedova, ja je, kaže, bio u džahilijetu vrač nekakav. A. Kaže, pa ga je pozvao, dovedite ga vam da ga pitao. Pa ga je pitao, ko si, šta si? Kaže, ja sam, kaže, u džahilijetu bio vrač. Omer ga odmah, dok ga je vidio, procijenio ga. Omer ga je ocijenio, šta je? Kaže, dobro, šta je, kaže, najčudnije čime je došla tvoja džinica? Kaže, jednoga dana sam bio na pijaci, kaže, pa je došla, kaže, jesi čuo, kaže, da su uznemireni džini. A. Jesi čuo da su džini uznemireni? Kaže, desilo se nešto veliko na zemlji. Kaže, pa je došla vijest da se pojave poslanik. Kaže, Omer, istinu si kazao. I ja sam, kaže, jedne pilke spavao, kaže, kod kurejšijskih idola. Odmarao. Kaže, pa je došao čovjek i pored jednog idola zaklao tele. Pri idolu prinese tele kao žrtvu. Kurban. Kaže, pa sam, kaže, čuo glas koji nikada prije nisam čuo. Tako ja glas da kaže, ovaj, o neprijatelju, kaže, riječi ti čovjek je progovorio. Samo je Allah, Bog. Kaže, pa sam se trgnuo, kaže, ja neću, kaže, stati, kaže, dok ne provjerim šta je to. Kaže, pa sam opet i po drugi put čuo, kaže, isti glas. Kaže, pa sam po drugi put čuo, šta, isti glas.
Allahov poslanik, kažu ashabi, kažu kada bi poslanik se objedovao, kaže, niko od nas ne bi pružao svoju ruku ka hrani dok poslanik sa osam ne uzme prvi. Kaže, pa smo jednog dana postavili hranu, sjedimo tako, kaže, kad otuda trči djevojčica i kaže, pravo, kaže, rukom hranu. I kaže, poslanik uhvatio ruku. Kaže, ne prođe malo vremena, kaže, kad jedan pustinjak trči otuda sami prvi, nikoga u ništa ne pita, jel? I u hranu. Kaže, poslanik uhvatio njegovu ruku. Kaže, poslanik sa osam, kaže, šeitan pokušava sebi ohalaliti hranu, odnosno omogućiti i priuštiti hranu preko njih. Kaže, on ne može prići, gdje kažeš bismillah, jedeš tu, nema šeitanu udjela. Ali djevojčica je došla i prva, i šeitan ima tu, jel tako? Ima svoj udio. Kaže, Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu. Imam Bejheki je zabilježio od Abdullah ibn Mesuda, kaže, sreo je, kaže, šeitan koji prati muslimana, šeitana koji prati kafira. Pa je ovaj što prati kafira, kada je vidio ovoga svoga jarana što prati muslimana, vidio ga da je sav mršav, uprašen, nikakav, sohanjav, nema ga. Kaže mu, što si ti, kaže, takav? Ma, kaže, ne mogu ništa pored njega. Jede, spomena Allahovo ime, pije, spomena Allahovo ime, ulazi u kuću, zaključava vrata, spomena Allahovo ime. Kaže, ne mogu ni jesti sa njim, ni piti, ni spavati kod njega. Kaže, ovaj što prati nemuslimana, kaže, slušaj me, mene, kaže, što se tiče, ja, kaže, jedem njegovu hranu, pijem njegovo piće i, kaže, spavam u njegovoj posteli. Pa kaže poslanik sa osam u hadisu kod muslima, kaže, pa je, kaže, pokušava šeitan sebi priuštiti hranu preko ove curice. Kaže, pa sam ga uhvatio za ruku, kaže, pa sam je uhvatio za ruku, kaže, i evo, njegova ruka je, kaže, s njenom rukom u mojoj ruci. Drži. I stoga je, kaže poslanik, kaže, šeitan je s nekim od vas u svakoj situaciji. On nastoji biti tu. On nastoji sebi, a nešto, je li tako? Je li došlo u hadisu, ovaj, šeitan je izgubio nadu da ćete ga obožavati. Ali je, kaže, zadovoljan da činite određene grijehe. Još jedan, ako nije zadovoljan ako mu ne učiniš ustupak širka i kufra i, ne znam, novotarije i velikog grijeha, daj mu bilo šta. Pa se o šeitanskom i džinskom svijetu govori sa, kaže Allah, kaže poslani, kažu ashabi i kaže velika ulema. Imami ovoga ummeta. Tako se priča o tom svijetu, jer oni su najbolje razumjeli sad, jer ponekad iz općih argumenata mogu razumjeti ono što mi nećemo shvatiti. Jel' tako? Kada je uzvišeni Allah azzawajal stvorio Adema, ostavio ga je jedno vrijeme, došao je kod muslima u sahihu, hadisu Enesa ibn Malika, ostavio ga je u džennetu jedno vrijeme, tako, oblikovano stvorenje bez duše. Pa je došao šeitan i kružio oko njega. I vidio je da je šupalj. Pa kada je vidio da je šupalj, znao je da se radi o stvorenju koje neće moći vladati sobom. I šeitan je u određenim slučajima pogodio kada je riječ o čovjeku. I uzvišeni Allah ga spominje to, ne da ga pohvali, nego spominje samo kao, jel tako, stanje, pravda. Kaže, وَلَكَدْ صَدَّكَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. I kaže, šeitan je o njima imao ispravno mišljenje. Pa su ga slijedili osim jedne skupine vjernika. Kako je šeitan imao ispravno mišljenje i kako je pogodio? Pogodio je kada je rekao, قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. I rekao je, tako mi veličine tvoje,
ja ću ih svi zavoditi osim tvojih pravi vjernika. Zavodit će ih, leugujennahum, zavodit ću ih osim jedne skupine. Je li pogodio? Jeste. Većina ljudi, svi ljudi koji ne vjeruju, odazvali su se njegovom pozivu. A među muslimanima koji vjeruju, ima mnogo onih koji su odazvali pozivu. Pa i među dobrima. Je li tako? I ispravno je procijenio kada je rekao وَلَا تَجِدُوا أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ i nećeš, i vidjet ćeš kaj da ih većina neće biti zahvalni. Većina zahvalni, ne zahvalni? Pa je pogodio. Ma nije to njemu pohvala. On je to procijenio je čovjeka, da je čovjek takav, da je tako ne može vladati svojim strastima, ide strasti, mile duši, takav je džehennem, jel tako, on je okružen i obavijen čime? Strastima, jel, strastima. Što je drago duši, pa je put do džehennema jednostavan, nije trnovit. To je utabana, jel tako, trasa, lako doći. A džennet treba se potruditi da čovjek, jel tako, ovaj dođe do dženneta. Pa je šejtan, znači, pogodio u svojoj procjeni. Međutim, razlika između Ademovog grijeha i šejtanovog grijeha je velika. Ademov grijeh je nepokornost, koja se vraća na porive ljudske, na njegovu dušu. A grijeh šejtana je oholost. Oholost. A oholost čovjek ne sve imati ni udjela, ni koliko šta ni. Trunka, jel tako, nema. Toga nema. Može čovjek biti griješnik, može čovjek biti, jel tako, ali oholost ne, to je smrtni grijeh. To naravno ne izvodi čovjeka iz vjere, ali ga može izvesti kao što je šejtana izvalo iz vjere kada se oholi na takav način. Pa čovjek koji je griješnik pokaje se, uzvišeni Allah prihvati, a od oholnika je teško očekivati pokajanje. Pa se šejtan nije pokajao. Pa je razlika velika. I zato kada je uzvišeni Allah došao u hadisu Enesa kod muslima isto, kada je uzvišeni Allah udahnuo dušu u Adema, njegova duša je došla do glave, pa je kihnuo. I rekao je alhamdulillah. Pa mu je uzvišeni Allah kazao jerhamuke Allah. To je odlika našem pravcu velika. Da mu uzvišeni Allah kaže šta? Allah ti se smilovao, je li tako? Nema to za šejtana. Pa je razlika. Iz toga ulema, ma možemo kazati da je složna. Ne znam da li ima tu nekakvih mišljenja različitih sa strane iznimni i tako dalje, da je ljudska vrsta bolja od džinske. Ljudska vrsta je bolja šta od džinske vrste. I oko toga nema posebnih oni razilaženja. Razilaženje je mnogo veće i jače po pitanju ljudske vrste i vrste meleka. Ko je bolji? Meleke ili ljudi? Kao vrste, šta je bolje? Molim? Dobro. Fino. Lijepo. Mi dozvoljamo ičtihad. Tako. Ičtihadili mi u jednom etnom selu i došli do rezultata, jel tako, da je ipak, da je šta? Su meleki bolji, jel tako? Razilaženje je veliko među ulemom. Tako. Razilaženje. A gdje god čovjek ne mora sebe, ne mora biti kadija među ulemom, da to zaobiđe, to mu je bolje. Mirniji je. Jer dok ne kažeš ništa, šta je bolje i šta je jače i šta je ispravnije, miran si. Nisam dužan, nemam obavezu, ne želim da sebe upuštam u to. Međutim, dok kažeš ovo je jače, ovo je ispravnije, znaj na sudnjem danu da ti kaže dobro, a zašto si rekao da je to jače? Zašto rekao da je to ispravnije? Jer ovdje je skazao, imam Malik, poštujemo te, imam Malik, ali si ti pogriješio. A imam Ahmed je pogodio. To su riječi.
dođe čovjek da sudi među dva lava, velika, teško. Pa je ta vrsta kao ljudska vrsta. Vrsta džina. Od njih imate svega. Imate i muslimana i nemuslimana. O enna minna salihune, o minna dune zalik. Kuna tara i kakide. Od nas ima dobrih, a ima i oni koji to nisu. Ima nas različiti, svakakvi. Kažu učenjaci, ima ih svakakvih. Ima i muslimana i nemuslimana, ima ateista, ima budista, ima... Kako ima kod ljudi, zalutali skupina, kako ima kod ljudi, tako ima i kod džina. O enna minnel muslimune, o minnel kasitun. To me nestame fe ulajke tehara uraša. Mi od nas ima muslimana, a ima i oni koji to nisu. Pa ih ima različiti, znači vrsta. Mogu se naći na različitim mjestima. Učenjaci kažu da se mogu često naći na zgarištima, u dolinama prije nego na brdima, na nečistim mjestima, klozetima, napuštenim kućama i slično tome. Međutim, to su izjave koje bile bi podložne diskusiji. Za sve to trebaju dokazi. Možda iz nekih općih argumenata se to može zaključiti. Međutim, imamo dokaze gdje se nalaze. Recimo, nalaze se na mjestima obavljanja fiziološke potrebe. Jer to je došlo u hadisu. Čovjek kada ulazi, kaže Allahume inni a'udhu bike minel hubusi wal haba'is ili minel hubsi wal haba'is, kako je došlo po drugom rivajetu. Ima ih, kaže jedan anonimni ashab, kod imama Ahmeda ima hadis. Ne znamo ko je ashab, ne znamo odakle ishodište hadisa. Pa je hadis daif, je li tako? Je li ili nije? Ne mora biti. No, ja vi ste sad isprepadali kad smo kazali, ne treba i sad šutiti, je li tako? Znam ja, gdje smo odgovarali. Braću, ne zanima nas kad je ashab anoniman. Kad je ashab anoniman, kod nas svi ashabi pouzdani. Ashabi su pouzdani i bio to Ebu Bekr, bio to Omer, bio Osman, bio Abdurrahman ibn Auf, bio Enes, bio Džabir, sve jedno, kogod da je. I zato je pogrešno kazati da je Mursel hadis u kome fali ashab. To je pogrešna definicija. Mursel hadis je hadis u kome kažemo kada tabin prenosi od poslanika sa osvrta. A to kažeš da ako znaš da fali ashab, onda je hadis sahih. Nas ne zanima ko je taj što... Ponekad tabin može prenijeti od drugog tabina, od trećeg, od četvrtog, ne znamo ta veza između tabina i poslanika s koje. Ako je ashab, onda je hadis šta? Definitivno ispravan. Pa jedan anonimni ashab kaže... Zabranio je poslanik da čovjek sjedi pola njega u hladu, a pola na suncu. Kaže, tu sjede šeitan. To je mjesto gdje šeitan se nalaze. Mi znamo, znači, pouzdano da se na takvim mjestima nalaze ko? Zato što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Salman al-Farisi je rekao svome prijatelju, kaže, ako možeš da budeš ili da ne budeš od prvi koji ulaze na pijacu ili izlaze sa pijace, kaže budi. Jer kaže, šeitan dolazi i kaže tu i on kaže, zabada svoj bajrak i kaže tu se bitke vode oko. Pa uđi u pijacu, znači uđi u pijacu, obavi svoju potrebu, izađi. Nemoj prvi ulaziti u pijacu, nemoj otvarati vrata, niti ti zatvarati. Nalaze se u rupama. Došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, u hadisu kod muslima, da je zabranio da se ljudi mokre u rupu. Pa je kad tada upitan u vezi s tim, kaže, hadis bilježe Budavud isto.
Kaže, rekao, kaže, pričali smo, kaže, da tu borave džin. Pričali smo, kaže, da tu borave džin. Dokaz koji bi mogao poslužiti. I džini imaju mogućnost da se preinače u druge oblike, za razliku od ljudi. Čovjek, kada promijeniš mu oblik, ili tako perike, tamo nekakve maske, trebaš se polomiti, opet to se vidi da je to vještačko. Kod njih, oni se mogu, znači, promijeniti oblik i što je potvrđeno brojnim hadisima. Muaz ibn Džebel je jedne prilike čuvao sadakatul fitr, imam Tabarani je zabilježio sa dobrim lancem, da je Muaz ibn Džebel čuvao sadakatul fitr koji je prikupljen. Kaže, pa sam vidio, kaže, da mi, kaže, tom objektu gdje on čuva, kaže, prilazi slon. Pa je, kaže, došao, kaže, do vrata, promijenio, kaže, svoj izgled, ušao kroz jednu pukotinu da krade sadakatul fitr. A Ubej ibn Ka'b je isto čuo, isto kod ibn Hibana ima dobro predanje, da je čuvao Ubej ibn Ka'b sadakatul fitr i da je došao tako jedan pridošlica i da krade. Pa ga je uhvatio, kaže, ko si ti? Kaže, ja sam tako, starac, potreban, ne. Kaže, a kako ti ovo, kaže, ruka? Šta je? Kako izgleda ova ruka? Kaže, ovo je pseća ruka. Jesi ti, kaže, čovjek ili džin? Kaže, džin. Kaže, jeste vi ovako džini, ovako izgledate? Kaže, ja sam, kaže, ponajjači među njima. Kaže, dobro, šta te navelo da kradeš moju hranu? Da dođeš da kradeš sadaku? Kaže, ja sam čuo da si ti dobar čovjek i da voliš da ljudi jedu tvoju hranu. Pa želim, kaže, da ti imaš nagradu. Ti zamke. Da mu ovaj kaže, pa dobro, uzmi, a od mene još imaš 20 pregršt hedije. Kaže, ja volim... Kaže, dobro, kako se mi možemo sačuvati vas? Kaže, učeći ajetul kursi. Pa je to ispričao poslaniku, kaže, istinu ti je rekao, kaže, pokvarenjak. Istinu je kazao. I pokvarenjak zna kazati šta? A poznati je od ta oba dva događaja, događaj s Ebu Hurairom. Koga je muslim, koga je Buharija spomenuo u svome hadiz, sahihu kao muallek predanje. Šta je muallek predanje? Kažem, bilježi Buharija muallekan. Šta je to muallek predanje? Ste čuli kad? Muallek. Muallek predanje je kad fali ravija, šejh od autora, ili njegov šejh, ili dvojica, ili trojica, ili više, prema ishodištu hadisa. To je muallek. Može faliti jedan, mogu dvojica, mogu trojica, može biti samo asab da je spomenut. To je muallek predanje. Kad fali neko sa kraja seneda, gdje je zabilježio od Buharije, pa naprijed. To je muallek predanje. Kada je Ebu Hurere čuvao sadakatul fitr, pa je dolazio onaj pridošlica i krao, pa ga je fatao Ebu, tri noći ga fatao Ebu Hurere. Znate hadis? Kaže, slagao ti je, kaže Ebu Hurere, kaže, poslanik, doći ti ponovo. Pa je dolazio. Pa na kraju kaže, znaš s kim si pričao Ebu Hurere? Kaže, ne znam, kaže, šejtan. Pa ga je poučio, kaže, učite ajetul kursi, ako se u kući prouči na večer ajetul kursi, do sabaha ne mogu prići džini ni šejtani, a ako se prouči ovaj, na večer ne dolaze do sabaha, ako se prouči ujutru ne dolaze do na večer. Ajetul kursi je zaštita. Jahja ibn Ma'in je učio, kad ulazi u svoju kuću, učio je ajetul kursi. Pa je čuo glas, kaže mu, koliko si, kaže, zabavljen tim ajetom, kaže, kao da niko više na zemlji ne zna tog ajeta nego ti. On je čuo glas, ali ne vidi šta. To se zove u šarijetu hatif. Hatif je nešto da čuješ glas, a ne vidiš nikoga. I zato ulema pisala posebne knjige, zovu se havatif. Imam el-Harajti, Ibn Bidunija i drugi napisali knjige, zovu se havatif. Ti čuješ glas, ali ne vidiš šta. Zato Arapi kažu u telefonu, kažu hatif. Zato što čuješ ga iz Amerike, ali ga šta? Ne vidiš. Kažu hatif.
E to je bilo, a ti čuješ glas, ali nema nikoga. Kaže, ko da niko to ne zna nego ti. Kaže, kaže, vidim da ti smeta. Kaže, pa sam učio 60 do 70 puta. Ajde u kursiju. To je najbolja zaštita. I čudno kako ljudi često tako idu, traže. Nema učača da nije otišao, nema on puta i načina da nije ispitivao, zvao i ruke preko telefona i preko Skype-a i svakako. A imaš ispred sebe oružje ispred koga su džini, možemo kazati, ne postoje. Nikakve snage nemaju. To je ajetul kursi. Najbolji ajet u Kur'anu. Nema boljeg ajeta. Pa imaju tu mogućnost. Isto se to navodi, čuli sad kad tol fitr, navodi se od Buredije ibn Husajna i navodi se od Ebu Jeuba Lensarija i navodi se od drugih ashaba. Pa imaju, znači, tu mogućnost da se šta? Da preinače svoj oblik. I oni su kao i ljudi zaduženi šerijatskim propisima. Po pitanju vjerovanja, kaže Ibn Kajim, po pitanju vjerovanja, ljubavi, oslonca na Allaha, isto je. A po pitanju praktične primjene islama, jer je poslanik sam poslan šta i ljudima i džinima. Dobro, ili džine abdeste kao što mi abdestimo? Sve isto, sve propisa. Nije. Prema svojoj fizionomiji, kako izgledaju, tako oni obavljaju propise. Nisu ko ljudi u svakom pogledu. A da li od njih ima poslanika? Da li je bilo džina poslanika? Predmet je razilaženja među ulemom. Da li su džini bili poslanici? Da li iz njihovog reda bilo poslanici? Jer uzvišen je Allah kaže: Ja ma'šer el džinni vol ins, elem je'tikum rusulum minkum, jekusune alejkum ajati. Do kraja ajati. O skupino džina i ljudi, zar vam nisu dolazili poslanici od vas? Je li bilo onda džina poslanika? Ha? Jest. Od vas, ne znam. Fino, lijepo. I to je odgovor. Od vas. Ovo od vas na koga se vraća? Na ljude i na džine ili na samo ljude? To je sva suština. Ako to shvatimo i razumijemo, možemo lako razumjeti pitanje. Ali se to teško može razumjeti. Od vas može biti da se odnosi na ljude i džine, a može biti da se odnosi samo na zadnje spomenute, a to su ko? Ljudi. Jer te zamjenice, ponekad kada dođu, uglavnom kada dođu, pravilo je da se odnose na zadnjeg spomenutog. I većina učenjaka kažu da iz reda džina nema poslanika. Da su iz njihovi redova opominjači. Ulema. Da tako kažem, jel? Ulema. Jedan od učenjaka je napisao knjigu, a ja ne ispomnjam ko je. Jer onda moramo instalirati antivirus. Pitno je da znamo sam. On je napisao knjigu Odgovor džinima na pitanja koja su im postavili. Kaže, došao mi je, kaže, pas i drži u ustima hartiju žutu i donio mi, kaže, 80 pitanja od džina i kazali su, kaže, ovo su pitanja, kaže, mi smo pitali našu ulemu i oni kažu, na ovo mogu odgovoriti samo, kaže, ulema od ljudske vrste. Pa sam im, kaže, odgovorio. Je pisao knjigu o tome. To je, naravno, podložno prigovorima raznorazni. Ali nije bitno. Kažu, pitajte učenjaka od koga od? Od ljudske, od ljudska vrsta bolja. Bolja.
Od vas. Od koga? Kaže većina učenjaka, nije to. To je od koga? Od ljudi, nije od džina. Zašto? Kažu, ima drugi ajet u kome uzvišeni Allah kaže وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى. I mi nismo, kaže, prije tebe poslali osim muškarce, riđalen. Muškarce. Njima smo objavljivali min أَهْلِ الْقُرَى, koji su bili iz urbani, naseljeni zona. Kaže Ibnul Kajim, ovaj ajet je dokaz, kaže, da Allah nikada nije poslao poslanika od džina, niti je poslao pustinjaka, niti je poslao ženu. Ja, Allah, kako ulema razumijeva ajet, to je čudo. Mi pročitamo taj ajet, jel? Poslali smo prije tega muškarci, idemo dalje. Ibnul Kajim to kaže, nema žene jer se kaže muškarce. I nema džina jer su muškarci, riječ riđalen se odnosi na ljude od ljudske vrste, na muškarca, nije od džina. I kaže od onih koji su min ehlil kura, koji su iz urbanih zona naseljeni, znači ne može biti pustinjak. Šta? Jer pustinjak po svojoj prirodi nije za tog posla. Jel tako? Poslanik mora imati svojstva, mora imati blagost, mora imati sabur. Kod pustinjaka to uglavnom nedostaje. Pa kažu, nije bilo od džinske vrste, šta? To je mišljenje većine učenjaka, jeli? Govorimo tamo gdje se ona razišla. Nije isključeno da se razumije iz prethodnog ajeta, da može biti, jel tako, da je bilo iz njihove vrste. Ali ono što je definitivno jeste da je naš poslanik sa svem poslan šta jednima i drugim. Međutim, džini pored toga, pored svoje velike snage koje imaju i da mogu rastojanja preći velika za kratko vrijeme, o čemu nam govori, jel tako, o čemu se govori u Kur'anu i događaj Sulejmana, ali sa nam znate, ili sa prijestolom Belkise, jeli. Oni imaju slabosti. Oni imaju slabosti. Stoga čovjek ne treba da se plaši tog svijeta. لَوْغُوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَسِينَ. Neće dobrim, ja ću njih zavoditi, ali neću dobre robove moći zavesti između njih. إِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. On nema nadmoći, nema vlasti nad onima koji u Allaha vjeruju i koji se na Allaha oslanjaju. To nam uzvišeni Allah kaže šta? U Kur'anu. Nema šeitan te, jer šeitan je, on je otac džina, kao što je Adem otac šta? Ljudi. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi yushrikun. Nego on ima nadmoć nad onima koji njega uzmu za svoga zaštitnika i koji Allahu druge pripisuju. I pretirani strah od tog svijeta nije dobar. Može čovjek imati nekakav prirodni strah, jeli, sam negdje čuje nekakve zvukove. Međutim, imati pretjerani strah da čovjek ne može živjeti jednostavno od sebe, dovede u tu situaciju, to je neispravno. Imaju oni, znači, snagu, međutim, imaju isto tako i slabosti. Inne kejde šeitanike ane daifa. Šeitanske spletke su šta? Slabe. Kada čovjek se drži pravog puta, zna kako da se zaštiti i ne čini ono čime šta pribavlja šeitane. Nemojte, kaže, vraćati, kaže poslanik, nemojte vraćati šeitana u kuću nakon što ga Allah izveo. Bilo čime, naricanjem. Nemojte nečim što šeitanu, jel tako, otvara vrata da boravi kod čovjeka i da ga uznemira. Kaže, Abdullah ibn Bi'aufa, da je poslanik, sa osam rekao, kaže,
Allah je u sudca sve dok sudi po pravdi. A kaže, kada počne suditi po nepravdi, kaže Allah ga, Allah kaže, prepusti ga, ostavi ga i prepusti ga šejtan. Dok si po pravdi, Allah je uz tebe, uz sudca. Pa taman i pogriješio. Može li sudac pogriješiti? Kad ja? Može pogriješiti. Sudi i pogriješi. Ali u osnovi šta? Želi istinu. I stremi ka istini, pa ako pogriješi, nije sporno. Ima opet nagradu. Ali kada on želi, jel tako, od zločinca napravi evliju, a od vjernika napravi zločinca, zbog toga što mu je neko dao nekakvu materijalnu vrijednost i slično tome, prepusti ga uzvišenom Allahu šejtanu. وَتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Kaže ti, kaže, priča im, spomeni im vijest onoga kome smo mi dali naše ajete, pa i se on odrekao, ostavio ih, leđa im okrenuo. Pa ga je šejtan sustigao. Pa je bio od onih koji su zalutali. Kažu neki učenjaci, neki mufesiri, to je učenjak koji je bio u vrijeme Musa a.s. Poslao ga Musa a.s. onom vladaru, jednom kralju da ga poziva, pa mu je kralj dao mu mito, pa je on ostavio vjeru. I razilaze se onda učenjaci koji je taj čovjek bio, ima šest mišljenja o kome se radi. Nije ni bitno. Bitno je da je on, da su do njega došli Allahovi ajeti, pa je on ostavio, pa ga je sustigao šejtan. Ja ćeš biti u Allahovoj stranci, ja ćeš biti u... Nema treće. Ne može čovjek biti neutralan. Neutralan. Kaže, ja vjerujem da ima nešto. Dobro, to nešto u što ti vjeruješ. Šta je to nešto? Ne, neka sila postoji. To nije vjerovanje u Allaha. To je pokušaj da sebi malo prašine u oči baciš, da ti vjeruješ u nekakvu silu. Postoji nekakva sila, ništa ne znamo o toj sili. Ne, postoji uzvišeni Allah koji te je stvorio, živio i koji te je zadužio da samo njega obožavaš. To ima, nema ništa drugo. To tamo nešto, nekakve sile, nešto sile. Svaku silu te vsirta na svoj način. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, o Omere, kaže, uistinu se šeitan tebe plaši. O Omere, uistinu se šeitan tebe... To je kod Tirmizija. Kod imama Buharije se kaže da te nikad šeitan nije sreo. Šta? Ideš jednim klancem, jednim putem, a kaže da on nije otišao drugim. Neće tebi u susret. Bog čega? Bog Omera. Bog vjere. Jedini način da se boriš protiv tog svijeta jeste Kur'an, sunnet, dove. Imam el-Khatib, el-Baghdadi je zabilježio u svom dijelu Šerefu Ashab il-Hadis, od jednog učenjaka, ne znam, zaborio sam mu ime, kaže, kad bi bio bolestan, pozvao bi mu hadise da pričuje pred njim hadise i da bilježe i tako bi se liječio. Pa Kur'an, jasno da se uči Kur'an, to je jasno, oko toga ne. Ne! Hoću da mi mu hadisi dolaze, pričaj, pričao mi je taj od toga da je poslanik, piše hadisi, on sluša to i to uzima kao bereke da se na takav način liječi. Valla je Kur'an i sunnet su lijek za sve. Sve. Naravno, Kur'an je u tom pogledu poseban, jel tako, liječenje Kur'anom, to. Ali eto, dokle su išli učenjaci, pa kaže, ne i hadisima se ja liječim. Imam Tirmizi sa dobrim lancem da je podajše. Kaže, jednoga dana, kaže, čuli smo jednu galamu, nekakvu viku. Kaže, pa smo se, kaže, okupili svi. Kaže, kad jedna, kaže, abestinska, ona robinja, kaže, igra, a oko nje djeca, kaže, vrište. Pa sam, kaže, stavila ja, kaže, na svoju bradu, na rame poslanika da gledam. Sallallahu alejhi ve sellem, da gladam. Pa sam gledala, kaže, jel ti dosta? Kaže, nije Allahov poslanić.
ona hoće da ispita jeli, svoje mjesto. Koliko poslanik može osaboriti sa njom. Jeli. To je. Jel dosta? Nije. Kaže, kad od jedan put, kaže, nestade sve. Kaže, šta je, kaže, kad se Omer pojavio? Kaže, poslanik, kaže, ja, kaže, vidim šeitane od ljudi i od džina kako bježe od Omera. Omer se pojavio i nestalo se, tajac. Kaže, imam Buharija u svome sahihu je zabilježio od Sulejmana ibn Harba, Šobe, od Mugire, kaže, čovjek koga je uzvišen Allah zaštitio šeitana na jeziku poslanika, sa osaname, je, kaže, Ammar. Pa naša zaštita je pokornost uzvišenom Allahu i da te on zaštiti od tih napasnika. Imam Ahmed je zabilježio da je poslanik, sa osam rekao, kaže, čovjek zauzdavaš svoga šeitana, kaže, kao što neko zauzdava svoju devu na putu. Devu kad uzmeš, zauzdaš je i kako ti sa njom, ti je kontroliraš. Lijevo, desno, stani, stani, kreni, idi. Nema ona. Kaže, tako čovjek radi svojim šeitanom. Ali kada čovjek te alatke izgubi, taj mehanizam kojim upravlja šeitanom, onda bojat se da šeitan ne bude upravo njime. Je li tako? Zabilježio imam Šeker Al-Herawi u svome dijelu Al-Ajaibul Garibe da je Hamza ibn Habib Zijat Tejmi poznati karija Hamza da jedne prilike bio u jednoj musafirhani sjedio, kaže i prilaze mi dva šeitana. Pa jedan kaže drugom, hajmo, kaže ovome, kaže što obučava ljude Kur'anu, hajmo ga, kaže sad. Hajmo mu sad uraditi to i to. Hajmo ga uznemiriti. Kaže mu ovaj drugi njegov, Jaran, malo pametniji od njega. Kaže, nemoj, kaže, mani ga se, ostavi ga na miru, kaže. Kaže, pa mi prilaze i ja, kaže, počnem učiti ajet u kome uzvišen Allah, kaže, šehid Allah, ennehu la ilaha illa huva, wal melaiketu wa ulul ilmi qa'imen bil qist. La ilaha illa huva, la azizu rahim. Ajeti sura Ali Imran. Pa mu ovaj drugi kaže, eto vidiš kaže, šta si napravio. Kaže, samo te Allah ponizio. Kaže, a kaže, mene što se tiče, kaže, ja ću pored njega boraviti do sabaha i ja ga čuvam. Stražari pored njega i čuvam ga. Čime? Jednim ajetom. Jednim ajetom. Uči taj ajet i ubijeđen u njegovo značenje, a ko bi bio drugi ubijeđen ako ne bi biti Hamza, koji je imam za Kur'an. Kaže poslanik, ali kad od vas neko, kod Isebu Sidel Hudri, kod muslima, kaže, kad od vas neko zijeva, neka zatvori usta. Kaže, šeitan ulazi u usta. Zaštita. Zašto da ne uđe u kuću? Zašto da ne jede s tobom, da ne pije s tobom, da ne spava s tobom? Zašto da ne uđe u usta? Kaže, kad neko od vas ujutru ustane, neka ispere nos tri puta. Hadis kod Buhari kod muslima. Tri puta neka ispere, kaže, šeitan boravi na zdravi. Kako da ga sakotarišeš? Rekao u hadisu Safije, kaže, šeitan kola vašim tijelom kao što cirkulira krv. Onima sahabima, kad su vidjeli poslanika sa Safijom, da je sam, da stoji na vratima džamije. Kaže, ja sam se, kaže, pobojio kada Allah ne ubaci, da šeitan ne ubaci u vaša srca nešto. Jer ubaciti u srce, da ti pomisliš o poslaniku, sa osrednjem, nešto neprimjerno, a to je
Ne da će, nema veće, ne treba ti drugo. Kaže, da budete upropašteni. Došao je Osman ibn Abil As, došao je kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, Allahov poslanik, kaže, ja sve što naučio iz Kur'ana, ja zaboravim. Pa me, kaže, udario ovako blago. Po prsima, kaže. Kaže, o šejtanu, kaže, izlazi iz Osmanovih prsa. Kaže, pa nikad više nisam ništa zaboravio iz Kur'ana. To je najjače, što je najjači dokaz onima koji udaraju pacijente. Ovako da je poslanik udario šta? Po prsima. Izlazi, kaže, iz Osmanovi šta? Prsa. Analogno tome, tom udarcu se koristi bezbol palica. Koristi se gnječenje, davljenje pacijenta. Nogom pritisne ovdje, nogom u grlo. Ovako, pritisne ga. Ljudi su me zvali, pričali, doživljaje, znači šta su proživjeli kod prilikom liječenja. Ovaj, ne spominjeni ko je liječio ni šta je, ali događaji koji, ako su tačni, ne znam ko je čovjek, ja ne znam ko je Hatif. Ja čujem glas, ne znam ko je. Ali ako je to tačno, Boga je valja stati pred Allah. Poigravati se ljudskim razumima i žene trudne pritiskati stomak i daviti ljude i udarati. Udarati pacijenta smiješ uz dva uslova. Da pacijent ne osjeti udarce, nikako. Ništa osjetio nije. I da nikakvi tragova nema. Nema tragova, nema masnica i on kada se probudi, kako je radio Ibn Tejmije, probudi se pacijent, Ibn Tejmije udarao, on je bio od onih koji su udarali. Probudi se pacijent, kaže, niko mene dirnuo nije, nema nikakvi tragova, nema ništa. Kaže, devu da je udarao, tako deva bi crkla, ne bi izdržala. A na njemu nema ništa. Ali kad ti čovjek uslika ovako masnice, pošeri to. Možete. Držati se krugova u kojima su djelovali veliki učenjaci i kako shvatali, razumijevali, to je spas. Kaže Malik ibn Dinar, kaže šejtan, kaže bježi od čovjeka, kao što je govorio Mujahid. Kaže, šeitan se boji vas kao što svi bojite njega. Koliko ti strahuješ od šeitana, tako si on tebe boji, tvoje dove, i tvoga imana, i tvoje... Ne može pred poslanik je jednog dana si bio u Mekki, u hadisu ibn Abbas, kod Buharije, i učio je suru Neđm. I na kraju sure Neđm ima šta? Šta ima? Na kraju sure ima nešto posebno. Ha? Seđda. Ej, ima seđda. Pa je učinio seđdu. Kaže, pa su sa njim učinili seđdu i mušrici, i ljudi koji su bili muslimani, i džini, i svi. Više, pazite, mušrici, svi kad su čuli fesčudu lillahi wa abudu, svi su. Nije više to bio pitanje ovog izbora. Kolika je snaga vjernika Kur'anom? Naravno, ima još dosta toga vezano za džine što je došlo u sunnetu. Probili smo sve termine moguće.
Pa ne bi više da vas ovaj tušimo, vjerujem da nije vam lako ni sjediti na patosu dole. Uglavnom, pravilo sebi trebamo uzeti, to nam je dovoljno sa današnjeg predavanja. Ništa ne morate pamtiti što sam ja spominjao. Jeste da kad govorimo o džinsko-šetanskom svijetu, da se pozivamo na objavu. Ništa drugo. Neko ti kaže, imaš u kući, u svakom kući imaš džine, u svakom ćošku ima džina, tu trebaš staviti određenu klipicu, nekako drvo, nešto trebaš staviti da džini bježe. Kažeš, dobro, šta je dokaz da džini bježe od jedne klipice koju ti staviš tamo negdje, nekako šta pića i tako dalje. Mora biti dokaz. Bar ako ništa, daj mi izjavu nekog velikog učenjaka, ako ništa. Ispada da mi pričamo o tom tajanstvenom svijetu i da plašimo ljude tim svijetom. Jesu oni, tačno. Međutim, pogledajte šta je ulema govorila. I Malik ibn Dinar, ibn Tejmije, i Mujahid ibn Džebr, kako su spomenuli. Svi kažu, šeitani se boje vas i bježe od vas kao što vi bježete od njih. Ali mora biti pokornost uzvišenom Allah. Allah spoživ da vam svako dobro. Subhanak Allah, nabijam, tiki još jedan, najna, stakfiru, kao tu bojne.